Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za 2. julski dan 2020. Prema najnovijim podacima, u poslednja 24 sata zaraženo je još 359 osoba koronavirusom u Srbiji, a preminulo je još 6 osoba. Na respiratorima se nalazi 81 osoba i najviše zaraženih je iz Beograda. Od početka epidemije COVID-19 je odneo 287 života u Srbiji. Broj aktivnih slučajeva je 1996. Ukupan broj registrovanih slučajeva u Srbiji od početka epidemije je 15.195. Direktor infektivne klinike u Beogradu, Goran Stevanović, je rekao da može da oceni da je klinička situacija veoma ozbiljna. Mađarska neće uvažiti zahtev Evropske unije da na listu bezbednih država, kada je reč o pandemiji koronavirusa, doda zemlje izvan Evropske unije osim Srbije, izjavio je danas premijer Viktor Orban. Orban je dodao da će za ljude koji prolaze kroz Mađarsku na putu ka drugim državama biti ponovo uspostavljen humanitarni koridor koji je postojao i u vreme kada je prvi talas pandemije u Evropi bio na vrhuncu. U pokrajinskoj vladi potpisan je ugovor za završetak druge faze radova u naučno-tehnološkom parku vredan 9,5 miliona evra. Za 8 meseci u potpunosti ćemo završiti naučno-tehnološki park i on će biti velika razvojna šansa za najsavremenije informatičke tehnologije, za razvojne centre domaćih i stranih kompanija, start-upove i naučne institute. Današnji ugovor je veoma važan jer znači kontinuitet u ulaganju u univerzitet u Novom Sadu, kazao je predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović nakon potpisivanja ugovora za završetak druge faze radova u naučno-tehnološkom parku vrednog 9,5 miliona evra. U vatrogasnom domu u Rumi nalazi se trening centar za tehničke intervencije u saobraćaju u kome se obučavaju vatrogasci spasioci za tehničke intervencije u saobraćaju. Upravo je jedna takva obuka u toku, a obuci prisustvuju i pripadnici službi hitne pomoći koji takođe izlaze na teren kada su u pitanju saobraćajne nesreće i nepogode. Trening centar za tehničke intervencije u saobraćaju u Rumi postoji već 10 godina, a trenutno se u njemu edukuje desetak polaznika 22. klase. Privrednici koji obavljaju privrednu delatnost preko samostalnih radnji ili privrednih društava u obavezi su da do 31. jula ove godine Odeljenju za javne prihode opštinske uprave opštine Stara Pazova dostave poresku prijavu za utvrđivanje naknade za zaštitu i unapređenje životne sredine. Pomenuta prijava je u skladu sa uredbom o kriterijumima za određivanje aktivnosti koje utiču na životnu sredinu prema stepenu negativnog uticaja na životnu sredinu, a koji nastaje obavljanjem aktivnosti, iznosima naknada, uslovima za njeno umanjenje, kao i o kriterijumima koji su od značaja za uticaj fizičkih lica na životnu sredinu. Na zvaničnoj internet prezentaciji opštine Stara Pazova u prilogu može se naći prijava sa podacima od značaja za utvrđivanje naknade koju obveznik naknade za zaštitu i unapređenje životne sredine podnosi organu jedinice lokalne samouprave. U pitanju je obrazac 1 kao i samu uredbu. Pravilnim odlaganjem ambalaže doprinosi se zaštiti životne sredine, a na taj način poljoprivrednici štite i svoje useve i okruženje. Iz tehničkih razloga današnja akcija sakupljanja i odvoženja prazne ambalaže od sredstava za zaštitu bilja organizovana je samo u Staroj Pazovi, ali bila je namenjena poljoprivrednicima iz svih naselja opštine. Interesovanje poljoprivrednika je dobro, potvrdio je za radio televiziju Stara Pazova predsednik Udruženja poljoprivrednika Stara Pazova Jaroslav Fabri. Opasan otpad se preuzima od strane operatera, za što se dobija i potvrda o urednoj predaji ambalaže, koja je važna jer u zemljama u okruženju već sada poljoprivrednici ne mogu da učestvuju ni na jednom konkursu, niti da iskoriste ni jedno pravo na podsticajna sredstva od Ministarstva poljoprivrede ako nemaju potvrdu. Akciju u staropazovačkoj sredini organizuju Udruženje inostranih proizvođača sredstava za zaštitu bilja u Srbiji Sekpa, operator za zbrinjavanje ambalažnog otpada Sekopak i poljoprivredna stručna služba Sremska Mitrovica uz podršku opštine Stara Pazova.
Sutra promenljivo oblačno, mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina, vetar slab i umeren severozapadni. Najniža temperatura od 17 do 22, a najviša od 27 do 33 stepena. Do utorka će biti promenljivo oblačno sa čestom pojavom kiše, pljuskova i grmljavine. Od srede pretežno sunčano i toplo. Toliko za vesti na programu Radio i Televizije Stara Pazova za 2. jul 2020. Hvala na pažnju.